Dobroveče. U dnevniku gledajte. Prvostepenom presudom suda Bosne i Hercegovine Bojan Cvijan osuđen na 20 godina zatvora. Hoće li rezultati predstojećih lokalnih izbora prvi put u Bosni i Hercegovini biti unošeni elektronskim putem? Još nema odobrenja CIK-a o korištenju jedinstvenog informacionog izbornog sistema. Jučerašnji pregovori s HDZ-om o uslovima Mosta za formiranje nove vlade ulijevaju povjerenje, izjavio predsjednik Mosta Božo Petrov. Svečano ozvaničen početak dvogodišnje izgradnje mosta u Svilaju preko rijeke Save na trasi panevropskog autoputa na koridoru 5C. Sud Bosne i Hercegovine donio je prvostepenu presudu u predmetu Bojan Cvijan i drugi, akcija kodnog naziva Lutka. Za 13 osuđenih osoba izrečena je ukupno 101 godina i 8 mjeseci zatvora. Najveću kaznu dobio je Bojan Cvijan 20 godina. Akcija Lutka dobila je sudski epilog. Bojan Cvijan, Muhamed Ramić, Ljubiša Lalović, Marko Krajišnik, Dejan Vukosavljević, Nermin Tahirović, Elvira Kajević, Azim Kajević, Elvis Latić, Vladan Parađina, Dragan Obućina, Anes Kurbegović i Mladen Mičić krivi su. 13 osuđenih za organizirani kriminal i izrečena prvostepena kazna od 101 godinu i 8 mjeseci zatvora. Presuda je potvrdila da je riječ o organiziranoj kriminalnoj grupi dobro uvezanoj u izvršenju teških krivičnih djela, razbojništvo, teška ubistva, dogovor za izvršenje krivičnog djela. Trojica optuženih su oslobođeni. U odnosu na pojedine tačke optužnice u kojima su optuženi neposredno teretili samo svjedoci koji su dobili imunitet ili sklopili sporazum, takozvani svjedoci pokajnici, sud je donio oslobađajuću presudu s obzirom da se osuđujuća presuda nije mogla donijeti samo na osnovu njihovih iskaza koji nisu potkrepljeni drugim dokazima. Zbog nedostatka dokaza, Bojan Cvijan oslobođen je optužbi o sudjelovanju u ubistvu Zorana Goluba. Ipak dokazano je da je Cvijan nabavio snajpersku pušku koja je korištena u pokušaju ubistva Đorđa Ždrale. Osuđen je na 20 godina zatvora za organizirani kriminal. Odbrana nezadovoljna najavljuje žalbu. U ovom predmetu nije bilo dokaza i moj ću stav o tome uložiti o žalbi, bar nije bilo zakonitih dokaza. Za druge advokate osuđenih presuda je očekivana, ali ne i konačna, ukazuju na propuste. Ako su kontradiktornosti u tom pogledu da je sud stekao zaključak na osnovu uporedbe i kazivanja svedoka, a to ne stoji tako u spisu, onda mislim da će drugostepeno vijeće to morati uvažiti. Cijela grupa morat će platiti odštetu BH Pošti, Privredno i Pavlović banci, koje su oštetili za višemilijonske iznose prilikom pljački i to uz zatezne kamate. Do toga je dug put. Svako krivično djelo pomno je isplanirano, a tokom izvođenja pljačke imali su insajdere koji su im javljali informacije kada i kojom rutom će biti prevezen novac. Pripadnici ove grupe često su koristili odjeću, opremu, maske i vozila sa oznakom policije. Nakon počinjenih krivičnih djela počinitelji su završavali u Srbiji i Crnoj Gori uglavnom ilegalno, pa i čamcem preko Drine. A takozvani čistači unutar grupe imali su ulogu da sakriju ili uklone dokaze o počinjenim krivičnim djelima. Nakon skoro 3 godine suđenja, više od 100 svjedoka i na 100 uloženih materijalnih dokaza, donosimo neke od najinteresantnijih detalja najveće poslaratne akcije protiv kriminala i najopsežnijeg predmeta ikada procesuiranog u Bosni i Hercegovini i regionu. U najvećoj tajnosti sredinom 2011. godine SIPA i tužilaštvo BiH započeli su rad na operaciji Lutka. Cilj je bio otkrivanje i procesuiranje počinitelja najtežih krivičnih dijela. U istrazi su korištene posebne radnje, nadzor i presretanje telekomunikacija. 2013. godine tužilaštvo BiH na čelu sa Dobravkom Čamparom i Božom Mihajlovićem, koji su vodili slučaj Lutka, podiže optužnicu protiv 32 osobe. Među njima su bili Bojan Cvijan, Ljubiša Lalović i Dejan Vukosavljević, tada zaposleni kao policijski službenici. Tužilaštvo ih je tada optužilo za teško ubistvo Vladimira Mačara na Palama u januaru 2008. godine putem eksplozivne naprave namontirane na ranije ukradeno vozilo. Osim Mačara, tada je smrtno stradao i Milan Vlaškić, dok je teško ranjen slučajni prolaznik Rade Magazin, koji je od povreda preminuo.
Krivi su i za ubistvo Borisa Govedarice počinjeno u avgustu 2007. godine kod tržnog centra u Lukavici, kada su u njega ispucali najmanje 15 metaka iz dvije automatske puške. Na sličan način izvedeno je i teško ubistvo Zorana Goluba u avgustu 2008. godine u kafeu Sport u istočnom Sarajevu, gdje je na njega iz dvije automatske puške ispaljeno više od 40 metaka. Optužnica ih je teretila i za dogovor, planiranje i dva pokušaja ubistva Đorđa Ždrale, počinjena tokom 2006. godine na području istočnog Sarajeva. Ždrale je teško ranjen s više hitaca iz vatrenog oružja. Teretila ih je i za pljačku transporta novca Privredne banke Sarajevo, pljačku transporta novca Pavlović banke iz Bijeljine, pokušaj pljačke novca iz Nove banke Bijeljina te pljačko BH pošte u ukupnom iznosu većem od 10 miliona maraka. Akcijom je razbijena najveća zločinačka organizacija u Bosni i Hercegovini, što se odrazilo na smanjenje broja nerazjašnjenih najtežih kaznenih djela nakon 2013. godine. U ranije okončanim postupcima već je izrečeno pravomoćno 55 godina zatvora. Ranije su u predmetu Lutka, nakon što su sa tužilaštvom BiH sklopili sporazum o priznanju krivice, osuđeni Sead Robović i Edin Ahmed Spahić na po 5 godina zatvora, Himzo Ćato na 2 godine, a Admir Ahmed Spahić i Slaviša Bobar na po 12 mjeseci. U odvojenim predmetima apelacijono vijeće suda BiH je osudilo Vasu Ljubibratića na 15 godina zatvora, Davora Mandića na 6, a bivšu mis fotogeničnosti Slobodan Kutošić na 2,5 godine zatvora, koja je pobjegla iz kućnog pritvora za kojim je raspisana potjernica. Akcija kodnog naziva Lutka pokazala je da naša zemlja ima tužiteljstvo i policijske agencije koje su osposobljene za borbu protiv najtežih oblika organiziranog kriminala. Ta borba se intenzivno nastavlja i nakon ovog predmeta sa ciljem da se omogući vladavina prava i sigurnost za život svih građana Bosne i Hercegovine. Ranije su postupci protiv Benana Dorića i Dragana Vujičića obustavljeni zbog smrti optuženih, dok su odvojeni u odnosu na Davora Eleza i Milosava Veškovića zbog njihovih nedolazaka na ročišta. U Srbiji se u odvojenom postupku vodio proces i protiv Darka Eleza, koji je osuđen na 9 godina zatvora. Elez je trenutno u zatvoru u Sremskoj Mitrovici, a 2013. godine je tražio da ostatak kazne služi u BiH. Međutim, srbijanske vlasti nisu mu udovoljile. Borba protiv najtežeg oblika kriminala nastavila se kroz akciju Lutka 2, u kojoj su optuženi Fahrudin Radončić, Bakir Daudbašić, Bilsena Šahman i Zijad Hadžijahić, čije suđenje je u toku. Suđenje u predmetu Fahrudin, Radončić i drugi nastavljeno je pred sudom Bosne i Hercegovine. Nermana Hadžijahić odbila je da svjedoči protiv supruga Zijada Hadžijahića, a Almir Džuvo i Fuad Čibukčić nisu se pojavili. Nermana Hadžijahić, supruga Zijada Hadžijahića, koji je jedan od optuženih u ovom predmetu, pojavila se pred sudom BiH i iskoristila zakonsku mogućnost da ne svjedoči protiv supruga. Istakla je da njen iskaz koji se odnosi na njenog supruga povezan i sa drugim optuženim u ovom procesu. Tužilac Božo Mihajlović je potvrdio da je njen iskaz vezan za Fahrudina Radončića i Bakira Daudbašića. Inače, Nermana Hadžijahić je u januaru imenovana za ambasadora naše zemlje u Sloveniji. Prema optužnici tužilaštva BiH, Zijad Hadžijahić, tada uposlanik američke ambasade, posredstvom uticaja na ljude u pravosuđu, pokušao izdejstvovati zatvaranje istražnih radnji u tužilaštvu BiH, a zauzrati njegovoj supruzi obećano ambasadorsko mjesto. Nermana Hadžijahić nikada nije dobila agreman Slovenije za ambasadorsko imenovanje. Iako je trebao svjedočiti Admir Suljagić, direktor sekretarijata VSTV-a BiH, tužilaštvo BiH je odustalo od njegovog svjedočenja. Tužilaštvo BiH je naknadno poslalo poziv Almiru Džuvi i Fuadu Čibukčiću da danas se svjedoče, ali se oni nisu pojavili. Suđenje se nastavlja 5. oktobra. Tužilaštvo Unsko-Sanskog kantona podiglo je optužnicu protiv Nermina Ćoralića, Senada Novkinića i Refika Ćoralića za primanje dara ili drugih oblika koristi te protiv zakonito posredovanje. Njih trojica su ključni akteri u aferi kupovine vozačkih ispita koja je svojevremeno rezultirala i pretresom u kantonalnom ministarstvu obrazovanja te njihovim privođenjem. Priznali su krivicu. Uz godinu zatvora uslovno, Senada Novkinić i Refik Ćoralić svjedočit će protiv prvooptuženog Nermina Ćoralića. A optužnica je podignuta i protiv bivšeg ministra obrazovanja u vladi Hamdije Lipovače Darija Jurića i to zbog nezakonitog posredovanja prilikom zapošljavanja supruge. Na sutrašnjoj sjednici Doma naroda federalnog parlamenta po hitnom postupku naći će se prijedlog zakona o igrama na sreću. Riječ je o prijedlogu koji osporavaju delegati iz reda hrvatskog naroda te poručuju da bi se prije otvaranja nove sjednice trebala završiti prethodna. Da li će biti tako, znaće se nakon kolegija Doma koji će biti održan sutra ujutro.
Stabilna koalicija, kako se to redovno naglašava, u praksi izgleda sasvim drugačije. Dokaz za to je i federalni parlament. Na sutrašnjoj sjednici Doma naroda delegati bi trebali razmatrati zakon o igrama na sreću, ali iz kluba Hrvata već najavljuju da će tražiti da ova tačka bude skinuta sa dnevnog reda. Razlog je, kažu, stalno preglasavanje hrvatskih predstavnika. Ne možemo jedno tako vrlo važnom pitanju razgovarati na način da imamo toliko proceduralnih pogreški, a s druge strane mi imamo presudu Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine koja nas obvezuje da na samom dnevnom redu se ne mogu naći pitanja po skraćenom postupku. Za njihove koalicione partnere nema ništa sporno. Ističu, ovo pitanje mora biti hitno riješeno, ali to ne znači da se o njemu ne može razgovarati. No ne smije biti uslovljavanja bilo koga niti bilo čime. Parlamentarna većina funkcionira na zadovoljavajući način kada je u pitanju Dom naroda. Zastupnički dom se ne može kriti iza leđa Doma naroda i ne može tražiti ili postavljati uslove šta će reći Dom naroda. Mi radimo po svom planu i programu, radimo na zadovoljavajući način. Uslova je i onako mnogo. Na prethodnoj sjednici postalo je jasno da nema dogovora ni o pitanjima boraca. Iz kluba Hrvata ističu da neće odustati od svojih zahtjeva, a kada će o tome glasati nije poznato. Nastavak sjednice za sutra zvanično nije zakazan. U opoziciji poručuju, riječ je o neozbiljnom potezu. Mi smo se sveli na jedan prostor za javnu raspravu legalno izabranih zastupnika u kojima se onemogućava glasanje po određenim tačkama jer nam se stalno poslovnički sjednice prekidaju, zakazuju, otkazuju. Primjer je najbolji možda zakon o igrama na sreću gdje se tri partnera ne mogu složiti o jednom zakonu koji je, da vam kažem, prilično jednostavan. Jednostavan ili ne, zakon o igrama na sreću mjesecima je kamen spoticanja koalicionih partnera. Sutra će biti jasno da li je konačno postignut dogovor ili će bitni zakoni ponovo biti odgođeni. A u redu za konačno rješenje problema i dalje čekaju borci i Švicarci. Rezultati lokalnih izbora 2. oktobra, prvi put u Bosni i Hercegovini, trebalo bi da budu unošeni elektronskim putem pomoću aplikacije Jedinstvenog informacionog izbornog sistema. Ali Centralna izborna komisija Bosni i Hercegovine još nije donijela prijedlog odluke o odobrenju njenog korištenja, iako je do izbora ostalo još samo 17 dana. Dok građani uređenih i razvijenih zemalja već odavno glasaju elektronski, građani naše zemlje će glasati, a njihovi glasovi se vjerovatno brojati kao i njihovim precima u Austrougarskoj. Na prvim izborima ikada održanim u BiH, 1910. godine za Bosanski sabor, ručno. Međutim, početkom godine obećavano im je nešto sasvim drugo. Takozvani sistem IPEN, ili u prevodu doslovno, znači takozvana elektronska olovka, jedno zaista veliko dostignuće u izbornom procesu gdje se pomoću posebne vrste takozvane olovke vrši proces i glasanja i proces sumiranja rezultata. Ipak, od elektronske olovke novim izborima neće biti ništa. Da sve bude spremno do izbora, nedostajalo je vremena, financijskih sredstava, tehničkih uslova kao i političkog konsenzusa u novom načinu glasanja. Onog trenutka kada je potvrdio svoj glasački listić, on odlazi u elektronsku takozvanu glasačku kutiju, a štampa se ista takva potvrda njegovog listića koju on, dakle, sam ubacuje u klasičnu glasačku kutiju. Ono što je, međutim, na predstojećim izborima prvi put trebalo biti primijenjeno je da se rezultati izbora unose elektronskim putem pomoću aplikacije Jedinstvenog informacionog izbornog sistema. No, sada je to upitno. Naime, šef sektora za izbore informacijono-komunikacijone tehnologije Ermin Kos je u vrijeme prezentacije aplikacije za članove CIK-a, održani krajem jula, bio na bolovanju, te se ne može garantirati da će ona do izbora biti spremna za korištenje, jer on kao odgovorna osoba nije na vrijeme testirao aplikaciju. Da li će sveopćinske izborne komisije moći koristiti novu aplikaciju, što bi ubrzalo objavu izbornih rezultata, bit će poznato nakon 15. septembra, kada će u zgradi parlamentarne skupštine BiH biti upriličena obuka općinskih izbornih komisija za unos izbornih rezultata. Predsjednik Mosta Božo Petrov izjavio je uoči početka sjednice tehničke vlade kako su jučerašnji pregovori s HDZ-om pozitivniji i konstruktivniji nego oni raniji i da će biti završeni unutar jedne ili dvije sedmice, a uključivaće i 7 uslova koje je Most dao HDZ-u za formiranje nove vlade, ali i cijeli paket.
Pregovori s HDZ-om ulijevaju povjerenje i nadu, kazao je čelnik Mosta Božo Petrov, i bit će nastavljeni u ponedjeljak. Obje strane poučene ranijim iskustvom u pregovorima su oprezne, kaže Petrov, koji je HDZ-u dao 7 uslova za formiranje nove vlade. Jedan od njih je proglašenje privrednog pojasa, koji je i kamen spoticanja u pregovorima dviju strana, zbog čega su, kako kaže Petrov, nakon sastanka formirani stručni timovi za pregovore. Nisu to neke krupne, velike stvari, to je samo pokazatelj dobre volje da smo uistinu spremni mijenjati Hrvatsku. Predsjednik HDZ Andrej Plenković načelno ima razumijevanja za tačke koje je Most naveo u svojim zahtjevima, ali smatra da neke od njih zahtijevaju detaljnija objašnjenja. Mi smo danas dogovorili da će naši stručnjaci određene aspekte pojedinih od ovih pitanja tijekom sljedećih nekoliko dana razmijeniti što nacrte zakonskih prijedloga, što razjasniti pojedina pitanja koja zahtijevaju malo šire konzultacije. Plenković je poručio da HDZ želi postići strateški dogovor i formirati stabilnu većinu i vladu. Predsjednik Europske komisije Jean-Claude Juncker izjavio je da Europska unija mora vojno jačati, te da članice moraju zajedno štititi svoje interese. U obraćanju Europskom parlamentu Juncker je rekao da unija mora formirati glavni štab unije i zajedničke vojne snage, jer njen uticaj u svijetu nije dovoljan da je zaštiti. Junckerovo obraćanje o aktualnom stanju Europske unije pred parlamentom u Strasbourgu dotaklo je nekoliko neuralgičnih tačaka koje danas potresaju Uniju. Osim izlaganja o terorizmu i izbjeglicama, ekonomskom rastu, Brexitu, Juncker je, pravdajući to sve manjim uticajem Europske unije u svijetu, predložio formiranje zajedničkih vojnih snaga Unije. Zajedno moramo štititi svoje interese, moramo imati europski štab, moramo djelovati ka zajedničkoj vojnoj snazi i to bi trebao biti dodatak NATO-u. Više europske odbrane ne znači manje transatlantske solidarnosti. Govoreći o Brexitu, Juncker je ponovio da nema a la carte pristupa tržištu Unije, no u zastupničkim debatama upućeno je bezbroj žaoka šefu Europske komisije. Iz Brexita se neće naučiti lekcije. U ovom slučaju, naravno, više vojne Europe, europska vojska, zajednička odbrana. To neće zaustaviti zemlje centralne i istočne Europe da kažu ne kvotama gospođe Merkel, i mislim da vam predstoji još referendume. Pitanje migranata pokrenulo je široku debatu, jer je Juncker kazao da se ne može nametnuti solidarnost, već da se ona mora svojevoljno pokazati. Vi mislite da nas možete zaštititi, ali ljudi u to ne vjeruju. Dopuštate protok izbjeglica i kriminala kroz šengensku zonu, ne zaustavljate imigraciju, dozvoljavate rast kolektivizma, islama i terorizma da slobodno djeluje. Juncker je umjesto replike ponovo apelirao na članice da urade koliko mogu i prime izbjeglice. Podršku su mu dale i druge stranačke grupacije. Svi oni propagiraju lažni osjećaj sigurnosti, vjeruju da zidovima i ogradama mogu riješiti problem i zadržati ga izvan naših teritorija. Možete li klimatske promjene, teroriste, utaju poreza ili offshore bankarstvo ogradama držati izvan vaših granica? To se može samo nad nacionalnim politikama. Europski lideri pokušat će u petak u Bratislavi zacrtati put za budućnost Unije zbog sve očiglednijeg neslaganja između istočnoevropskih članica i država koje žele veće europsko jedinstvo. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić, ministar pomorstva, prometa i infrastrukture Hrvatske Oleg Butković i BH ministar saobraćaja i veza Ismir Jusko u Svilaju kod Odžaka ozvaničili su početak radova na izgradnji mosta preko rijeke Save na trasi paneuropskog autoputa na koridoru 5C. Vrijednost projekta je 26 miliona eura, a rok za završetak radova je 2 godine. Osim značaja za obje države, izgradnja mosta na Savi mnogo će značiti lokalnom stanovništvu. U općini ističu da je broj investitora koji se raspituju za cijene građevinskog zemljišta i uvjete za pokretanje biznisa svakim danom sve veći. Puno nam znači, otvorit će mogućnost za nova radna mjesta, za bolji opstanak, za zaradu, za suživot i ostalo. Nakon višegodišnjeg zastoja u realizaciji projekta izgradnje mosta u Svilaju, danas su počeli dvogodišnji radovi na njegovoj izgradnji. U most dužine 640 i širine 29 metara, Europska unija je kroz zajednički projekt Bosne i Hercegovine i Hrvatske uložila 26 miliona eura. Kada imate predanost poslu, kada imate odlične, da tako kažemo, odnose sa svojim susjedima, sve se može uraditi u rekordnom roku, nema potrebe da čekamo, jer jedini resurs koji nema ni jedna ni druga zemlja, a to je vrijeme. Prvobitno je posao na tenderu za 21 milijuna eura bio povjeren austrijskom Strabagu, koji se povukao iz posla, zatraživši na ime odštete od Bosne i Hercegovine više od 2 milijuna eura. Već 4 godine ovu se situaciju pokušava riješiti. Još smo u fazi pregovora. Hvala vam.
Konačno su stvoreni preduvjeti i gradnja mosta je danas počela. Predstavnici vlada dviju zemalja danas su razgovarali i o novim zajedničkim projektima. Vjerujem da će ove dvije godine da će se to uspješno napraviti, a mi krećemo sa drugim projektima zajedno sa našom prijateljskom i susjednom državom, s našim susjedima, sa Bosnom i Hercegovinom i oko mosta na Gradišci. Očekujemo da će se administrativna procedura finalizirati što prije, tako da bi već početkom naredne građevinske sezone ili nekoliko narednih mjeseci mogli prisustvovati isto kao i ovdje početku izgradnje mosta na Gradišci. Posao je na tenderu povjeren građevinskim kompanijama Viadukt iz Hrvatske i Hering iz Bosne i Hercegovine. Ministar financija i trezora Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda i generalni direktor Saudijskog fonda za razvoj Yusuf bin Ibrahim El Basam potpisali su memorandume o razumijevanju. 10 miliona dolara namijenjeno je za gradnju i opremanje Istraživačkog instituta na Univerzitetu Sarajevska škola za nauku i tehnologiju, a 1 milion eura za gradnju kuća u Srebrenici i nabavku poljoprivredne opreme. Saudijska Arabija je još jednom pokazala da želi pomoći Bosni i Hercegovini, istakao je ministar financija i trezora BiH Vjekoslav Bevanda. Realizacijom ovih projekata značajno će biti unaprijeđena naučna oblast u Bosni i Hercegovini. Jedan projekat koji se odnosi na Srebrenicu, to je grant sredstva kojim se podržava održivi povratak u općini Srebrenica. Vrijednost je 1 milion eura. Drugi memorandum u vrijednosti 10 miliona američkih dolara, kao što ste vjerojatno i u najavi znate, namijenjene za izgradnju i opremanje istraživačkog instituta Kralj Salam bin Abdulaziz. Saudijski fond za razvoj jedna je od najznačajnijih financijskih institucija koja ima bilateralni značaj. Prvi memorandum je jako važan jer će poboljšati kvalitet naučnog istraživanja i nauku uopšte u BiH, a drugi će poboljšati status ljudi u Srebrenici. Implementatori ovih projekata bit će rektor Univerziteta Sarajevske škole za nauku i tehnologiju Ejub Ganić i načelnik Srebrenice Čamil Duraković. Imamo 10 miliona dolara, to će uglavnom biti sredstva za opremu i za zgradu. Samim ćemo i primati ljude tokom izgradnje. Uvjeren sam da će do implementacije doći vrlo brzo i da ćemo do kraja ove godine već raspisati javne procedure kako bi odabrali te korisnike. Saudijski fond za razvoj u maju ove godine izdvojio je više od 19 miliona eura za Univerzitetsku biblioteku u Sarajevu, te više od 5 miliona eura za projekte razvoja u Goraždu. Ministar raseljenih osoba i izbjeglica Federacije Edin Ramić potpisao je ugovore za projekte kojim se predviđa podrška zapošljavanju i samozapošljavanju u povratničkim sredinama. Vlada u sufinansiranju ovih projekata, u zavisnosti od njihove vrste, ima učešće od 40 do 70%. Program samozapošljavanja u poljoprivredi, u kojem vlada dodjeljuje junadi i junice, služi kao poticaj pri daljem širenju postojećeg biznisa povratnika. Popuna moje farme je sa 10 grla, koje će vjerovatno biti određene visoke kvalitete, sa mojim učešćem od 30% u programu, je meni izuzetno korisna stvar i smatram da će korist u daljem mom biznisu. Za poljoprivredne subjekte koji uposle povratnike osigurana je naknada od 12,5 do 20.000 maraka po zaposlenom, a za odrađivanje pripravničkog staža za 86 visokostručnih povratnika osigurano je oko 500.000 maraka. Implementacijom programa bit će uposleno oko 300 ljudi. Privrednici su tretirani na način da su naše stručne komisije cijenile kvalitet projekta i dugoročnost takvog projekta, dakle njegovu održivost. I danas smo odabrali samo jedan dio tih projekata u odnosu na sredstva kojima raspolažemo 2016. godine, kao i dio projekata koji smo realizirali u 2015. evo sada u 2016. godini. Vrijednost cjelokupnog programa je 4,5 miliona maraka, a osim vlade u projektu učestvuju i dvije komercijalne banke. Privrednici sa projektima, korisnici ovog programa, su odabrani putem javnog konkursa. U Uzdolu je obilježena 23. godišnjica zločina nad mještanima tog sela na domak prozora. Naime, 14. septembra 1993. godine pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine u okviru akcije Neretva 93 ubili su 29 civila hrvatske nacionalnosti i 12 pripadnika HVO-a. Najstarija žrtva imala je 87, a najmlađa 10 godina. Cvijeće i svijeće za ubijene sestre, majke, očeve. Ja nisam nemala niko, ni oca i majku, izgubila sam oba dvoje.
Ja više nemam niko s Boga. Nek Boga nas tobom i četvora djece. Katini su roditelji zajedno s još 27 mještana Uzdola i 12 vojnika HVO-a ubijeni u akciji Armije Republike BiH nazvanoj Neretva 93. 23 godine kasnije porodice žrtava još tragaju za pravdom i istinom. Oslobađajuća presuda Seferu Haliloviću u Hagu te tek potvrđena optužnica protiv Envera Buze pred sudom BiH za njih nisu dovoljne. I do sada niko ništa ne poduzima i niko kriv nije. Ništa se ne posebno događa, još ništa nije otkrilo. Nadamo se da će otkriti tako. O Uzdolu, osim u vrijeme godišnjice zločina, skoro pa niko ne govori, žale se mještani. Iako raseljeno tokom rata, selo nema status povratničkog, pa ih zaobilazi svaka vrsta pomoći. Život je tako dodatno otežan. Ovdje je jako teško živjeti jer je planinsko područje, vrlo malo je investicija, jednostavno bez dodatnog angažmana federalne vlade i drugih nivova vlasti, ovdje je život jako težak. Župa Uzdol do 90-ih je imala oko 2000 žitelja. Danas ih je tamo stalno nastanjeno tek 350. Toliko u Dnevniku. Danijela Mijatović donosi vijesti iz svijeta sporta. Hvala na pažnji i doviđenja.